والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi smo prošli puta počeli govoriti ili komentarisati hadith koji govori o narodu koji se ukrcao na lađu. Mi ćemo se njega dokučiti opet kroz naš ders. Pa su jedni, što bi rekli mi izvlačenjem, dobili gornju palubu, a jedni su bili dole u donjoj palubi. Pa se dogodilo ono što se dogodilo, mi ćemo opet to spomenuti. Da ne bi sada se vraćali na to. Taj hadith je, braćo moja draga, jedan od osnovnih haditha po pitanju naređivanja na dobro i odvraćanja od zla. Kako za pojedinca, tako i za zajednicu. Pogotovo za zajednicu. Zašto? Zato što se tu ne radi o propadanju zajednice muslimana, mi ćemo se toga dotaći, da ne bi sada ponovo otvorali, kad mu nije sad tematika u ovom momentu. Na početku smo, ako se ne varam, naveli ajet gdje kaže Allah dželle šanu: "Iz ahada Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linasi wala taktumunah." I kad je Allah dželle šanu uzeo ugovor od Židova i kršćana da će knjige koje bude Allah dželle šanu njima i njihovim vjerovjesnicima slao i onima koji se budu odazvali, ljudima obznanjivati, njihovim učenjacima obznanjivati ljudima šta se u njima nalazi i da neće to kriti. Fa nabadhuhu wa ra'a dhuhurihim. Pa su ih bacili iza svojih leđa. Bacili su ih iza svojih leđa, odnosno šta su skrivali? I nisu ljudima govorili i pojašnjavali što se u tim knjigama nalazi. Mi smo taj ajet spominjali i malo smo ga prokomentarisali. Dobro, braćo, zašto Allah dželešanuhu ovo spominje ovdje nama kao pouku u Kur'anu? Zašto? Zašto, braćo? Sjećate se haditha kada sam govorio, koliko smo ga puta spominjali i ovaj hadith, braćo, da se može zlatnim Allahom i slovima pisati, treba se ispisati. Da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu koji bilježi imam Buhari: "Letetabbi'unna alladhina min qablikum." Vi ćete zaista slijediti urbatu sunene min qablikum. Ili sunene qablikum, ili men qablikum, i tako dalje. Rivajete razni. Kaže, vi ćete zaista slijediti puteve ili narode koji su bili prije vas. Šibren bi šibren, va zira'in bi zira'in, stop pedalj po pedalj, lakat po lakat. Zatim, treba ti bolji opis da kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, kome ovo? I ovdje dolazi lam ta'kid i nun ta'kid. Kaže, sigurno ćete, kome govori, ashabima? Jesmo mi bili, nisu mi bili sa poslanikom sa osalem, ashabi, njima govori. I ovo daži za nas, važi za nas. Bolamo ti da otvoriš uši, da budu ko slona, što se kaže. Prijetnja ashabima da će ashabi slijediti sunnene puteve naroda prije njih. Kaže, pedalj po pedalj, lakat po lakat. I ako budu, kaže, ušli u gušterovu rupu, duhra babbi, redahaltumuhum, rivajetu reselektumuhum, kaže, i vi ćete za njima da uđete u njih. I govorili smo, komentarisali, rupa uska, smrdljiva, rupa. Opet će ko? Opet će da muslimani za njima krenu. Pa su rekli, ashabi, Allahom je poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, aj jehudu van nasara, Allah poslanče su židovi kršćan, kaže, pa men, a ko drugi? I rekli smo da Hafid ibn Hajar al-Asqalani u 13. ako se ne varam tomu, navodi tamo u komentarisanju ovoga haditha, šta znači ovo, i kaže, između ostaloga, da postoji indicija kad god se spominje židovi kršćani, da se to odnosi na vjersko stanje naroda. Vjersko stanje, poimanje vjere, postupanje, praksa vjerska i tako dalje. Što znači šta? Muslimani će sigurno 100% da krenu židovskim i kršćanskim stopama u poimanju, svatanju, praktikovanju čega? Islamskih propisa, kuranskih poruka, sunneta koji je došao. Jesu krenuli? Jesu, tako mi uzvišenog Allaha azza wa jalla. Braćo, koliko je od vas živio negdje u kršćanskom zapadu tamo, vidio je da, kad dođe nedjelja, jesi bio gore u Švicarskoj, kad dođe nedjelja, u crkvu, svi idu u crkvu.
Ljudi, jučer bio, jučer svašta radio, psovao Allah na njom jeziku. Nedelja dođe, malo, staro, maleno, žensko, muško, svi odašu u crtu. I to mašta što kaže naš narod ovdje. I svi zajedno. Gomilama, svi zajedno, ima veze. U gomilama. U nas petak danas, petak, svi u džamiju ko biva. Bajram, svi u džamiju. Mimo toga ko da nije, nikako nima, nije namaz objavljen. To je. Nisam, mi se vraćamo sad na ovo. I kaže, da ćete ri, šta, Kur'an, šta, letubeđinunnehu linnasi, vole tektumune, da ćete Kur'an, Allahovu knjigu, koja je bila Teurat, Injil, bilo koja, šta, ljudima pojašnjavati, ljudima šta, pojašnjavati propise i praktikovati ih ti prvi, vole tektumune, i da ih nećete skrivati od ljudi. Šta su oni radili? Šta su židovi radili? Allah Đelešanu, braćo, na tri mjesta u Kur'anu kaže يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ. Kaže šta su izmjenjivali su riječi sa onih mjesta gdje su šta trebale da budu. Kakve riječi? Riječi Allaha Azza wa Jalla. Gdje se nalaze? U knjigama koje su objavljene na kljoje Injil, Teura. Ono sa čime je došao Musa s knjigom, a? Primjer radi. Došao knjiga Teurat. Nakon Muse šta su radili? Briši, piši. Briši, piši. Židovi tako radili. Allah Đelešan to spominje. Na drugom mjestu kaže, ovo se nalazi na dva mjesta. Kaže, يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ مِنْ بَعْدِ مَوَضِعِهِ. Što bi rekli, mi sad vraćamo se na tumačenje, na tefsire. Kaže se, što bi šta? Kaže, riječi su ljudima šta? Izvetropiri imali, što bi rekli mi. Pogrešno tumačili, preneseno značenje stavljali. Jasno piše, zabranjen kurvaluk, ma nije, ba, ovdje piše, eto, moreš, onaj, gotovo svašta radi, samo eto, nemoj da bude to tako i tako. Jeste me razumjeli? Zabranjen alkohol, pa ja, eto, a more se dvije čašice. Primjer radi. Ljudima šta bi? Prenesenom značenju bi oni to šta te vilili, stavljali znači, kako je paše njima. Ovako je šta bilo kod njih. Allah Đelešanu to spominje gdje? Spominje to Allah Azza wa Jalla u Kur'anu i kaže njihovo stanje kao što smo sada, kao što smo sada nabili. I mi smo spomenuli hadis, ovo se sve vraća na prvi ders, ali moramo ga ponovno. Gdje kaže Allah poslanik sa hadis, braćo moja draga, njega hati sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Men su'ila an ilmin fa katamahu. Ko bude upitan o znanju, fa katamahu. Pa ga šta? Sakrije. Upitaš me, dobro, ja ti dođem i šta, sakrijem da ti ne znaš. Braću, u vremenu Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallame, došli su židovi, sa dvoje koji su ufaćeni u bludu, Allahov poslaniku sallallahu alaihi wasallame, da im presudi. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, postupite sa njima kao što je kaže u vašoj knjizi, donesite mi da vidimo šta je sa njima, pa su, kaže, donijeli, rekli, kaže, evo, kaže, njih se samo malo šta, te'adim tako zvani, malo se šta, odgoji, malo se izudara. Pa su, kaže, prekrili prstom riječ koja je bila tuda, pa je bio tu Abdusalam koji je primio islam od židova, čuveni, pa je uzeo šta, Abdusalam, pa je uzeo šta, kaže, ne, ne, kaže, Allah posljednji čovjek piše, skamenuju. Pa su ih kamenovali. Kriju znanje. Kriju znanje. Kriju znanje. I Allah poslani, sallallahu alaihi sallam, je obradovao umet da će isto također umet šta? Da krije znanje. Dobro. Hoće ga krit poljoprivrednik? Hoće ga krit automehaničar? Hoće ga krit inženjer? Ko će ga kriti? Ko će ga kriti? Oni koji su išli da ga traže. Ha bilo že, ha u medresi, ha negdje na fakultetu. Pa se vratio, pa se zaposlio i došao i tako dalje. Pa ćeš od ljudi šta da radiš? Da kriješ znanje. Braćo, je samo ovo da krije znanje? Ne, braćo. Dobro, vratimo sad na hadith gdje kaže, ko bude sakva ga sakrije, kaže, šta kaže? El džemehu Allahu. Bili džemi minen nari jom el qiyame. Allah Đelešan će ga zauzdati uzama od vate na sudnjem danu. Tafaddal. Allahi, braćo, slušao sam doktora Kasima. Kada nam je govorio na času haditha, kaže, govorio me je šeh Tahan. Mahmud Tahan, čuveni učenjak u hadijskoj nauci Kuvajčani. Kaže, bio sam sa njim. Kaže, on je bio u komisiji za ispite na Medinskom univerzitetu sa šehom Šenkitijem, rahimahullah. To je bilo nekad davno. Čuveni šeh Šenkitij, rahimahullah. Kaže,
I Šešen Kit je bio sa njim, kaže, u komisiji. Mi smo, kaže, sad je tu sala, tu rade učenici, šta? Ispit. Papir dobiješ i izvoli. Kaže, došao bi mu učenik i rekao talib, sudanat, pa kaže, Šešen Kitiju, rahimahullah, kaže, šeh, kaže, ne razumijem, kaže, o pitanje, šta znači ovo? Kaže, on bi mi pročito pitanje, kaže, odgovor bi mu dao. Wallahi, brać, ovo sam čuo svojim ušima od doktora Kasima. Pa kaže, pa drugi, pa, kaže, on bi odgovorio. Pa se to pročilo. Pročilo se. Pa su ga, hajmo daj ga vamo, glavnom, bar šta je bilo, kaže, tako i tako. Jel, kaže, jest? Pa kaže, zašto je to radi? Kaže, zar ne znate da je rekao, kaže, Allah, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, men suil an ilmi. Ko bude upitan o znanju, men suil an ilmi, fekete mehu, i bude ga sakrio, kaže, doće na sudnjem danu, zauzdan uzama od džehennemske vatre. Ja, kaže, neću da sakrijem znanje. Pa nisu mu dali više da bude u komisiji. Nisu mu, napisao ću mi, tefsir, braćo moja draga. Nisu mu dali više. Nije htio da krije znanje. Ha, ovo je, braćo moja, pa pitan čega? Krijanje znanja, ili krijenje znanja. Kaj? Kaže Allah Azza wa Jalla. Inna alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal-huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Ovako dolazi ajet. Oni koji kriju znanje. Ono što smo mi kada spustili. Od jasnih dokaza. Jasno sve. A ti ga od ljudi šta? Sakriješ. Šta se događa? Kaže Allah. Jel'anuhumullahu ve jel'anuhumul la'inun. Njih proklinje Allah, azze wa jale. I proklinje ih onaj koji ima pravo da ih proklinje. Na drugom mjestu kaže Allah Jalešanu, inna alladhina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Oni koji budu krili znanje, koje je u knjizi objavljeno. وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا i satim budu trgovinu radili. Ovako će mi to prevesti. Trgovinu. Prodavali. مَا يَكُلُونَ فِي بُطُونِهِ مِلَ النَّارَ neće u svoje trbuhe puniti sa tom trgovinom osim šta? Vatra. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ i Allah je lešano svim da ne zna sa njima razgovor, ne zna vidi. Vala ju zekihim, niti li hočisti, vala ju ma zabra, niti njima pripada bolna patnja. Braćo, ovo je sve po pitanju da sakriješ znanje. Da sakriješ znanje. Da ga sakriješ. Ovaj umet je preteku židove i kršćane. Preteku židove i kršćane. Ne samo da kriju znanje. Bilo ko, braćo. Bilo ko, danas imate novotara raznih sorti i vrsta. Raznih sorti i vrsta. Naproti šta? Allah Želešanu između ostaloga kaže u opisu mu'mina. Wala yashhaduna zura. I kaže oni lažno ne svjedoči. Ovo govori za koga? Za vjernike, za mu'mine. Na drugom mjestu Allah Želešanuhu kaže, između ostaloga, kada govori o onima koji lažno svjedoče, koji lažno posvjedoče, kako je njegovo stanje? Između ostaloga kaže da je njegovo srce kao athimu qalbu, njegovo je srce kako? Grešno srce, koji samo šta uradi? Posvjedoči lažno. U stvari, kaže وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمُ قَلْبُ. Nemojte, kaže, skrivati svjedočenje. Ne kaže da lažno svjedočiš. Nemoj da skrivaš svjedočenje. Aha, ovo je pasni. I ko to uradi, njegove srce grešničko, grešno. Šta znači ove svjedočenje? Vidio si nešto. Dođem pred kadiju, a kažem, vidio je brat ovaj. Ti dođeš pred kadiju, kažem, nisam ja vidio. Samo si prekrio svoj šehadet. Neznanje. Šta je jače, braćo? Da prekriješ znanje o Allahu i knjizi koje stoji ili sunetu poslanika za ili šehadet. Šta je jače? Svjedočenje da prekriješ ili da prekriješ znanje o Allahu i knjizi. Šta je gore? Znanje je ovo. Gore je znanje. A Allah je lešan. Vola tek tomu šehadet. Nemojte da prikrivate svoje svjedočenje. Kad budeš nešto vidio, kaži nisam vidio.
čuo, nisam ja čuo da vam to rekao. Wa man yaktumha, a koga prekrije, fa innahu athimun qalbu, njegovo je srce grešničko. Ha? Zatim, idemo dalje. Ovo je znači ako prekrije šehadet, ili svjedočenje. Bilež imam Bukhari u svome sahihu. Su'ila an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-kaba'ir. O velikim grijesima, kaže upitan je poslanik sallallahu alayhi wa sallam, fa qal, an tushrika billahi. Ili išraku billahi u rivaje. Ovo je rivaje u Bukhari, išraku billahi. Kaže da Allahu čirk počiniš. Zatim drugi kaže, uququl walidayn, da budeš neposlušan prema svojim roditeljima. Neposlušan, fala teku lehuma ufin, nemoj da im kažeš šta, ni uf. Da im budeš neposlušan. A kamoli da ideš gore od toga. Treći kaže, koji je treći? Da budeš neposlušan prema svojim roditeljima. Zatim kaže, katlu nefsi, i da sam sebe ubiješ. Sve ide po redoslijedu. Zatim kaže, i šehadetu zur, i da kaže šta? Lažno svjedočiš. Ne da ga prikriješ. Lažno svjedočiš. Šta? Od velikih grijeha, od velikih grijeha. Sad se vraćamo ponovo na tumačenje Allahove knjige. I na tumačenje haditha i... Ha, da prekriješ nešto iz Allahove knjige. Ili da prekriješ nešto suneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer teže je od prekrivanja svjedočenja? Jes. Jer teže je... A zamisli kada lažno čovjeku propis kažeš. Ne da ga prekriješ kao što su židovi radili. Ne da ga slažeš na njega. On te upita, ba, a ti njemu kaže, ma, baku. Braćo, jedan puta došao mi je čovjek meni. Bio sam u jednoj džamiji ovdje na ovome teritoriju. Klanjao sam jaciju namaz. I čovjek me posmatrao dole iz ćoška. Zatim nakon jaciji otišao je do efendije i kaže, ba, tako i tako, šta je, kaže ovo, kaže, on, kaže, oni, kaže, nemaju ništa sa sunetom poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ništa, kaže, oni nemaju od toga. Kaže, ništa oni nemaju sa poslanikom. Ništa. Vežu, ništa, kaže, oni nemaju sa poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Jel to laž, braćo, ili nije laž? Je li Allahu vjeru laž? Zašto sam ja klanjao drugačije nego što oni klanjaju u džami? Preneseno mutavatir ma'navi, kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam klanjao, ja to klanjam tako, mutavatir ma'navi, a on klanja sa hadisom koji je ahad. Šta ja će vraćati? Mutavatir ili ahad? Mutavatir! Ko da gledaš bunan poslanika sa osaneme kako to radi? Ahad jeste rivajet ili hadith koji može biti šta? Može biti garib, može biti onaj aziz i može biti šta? Mešhur. Ali ahad, ahad, predaj. Ovo je mutavatir ko da gledaš. I kaže šta? Ta nema, kaže poslanik sa njima sa ništa. Čiste kada on je, nema sa njima ništa. Niti oni sa njima, niti on sa njima. I čovjek mi poslije kaže, deba, ja tako i tako, čovjek kaže tako i tako rekao. Ali opet taj ostao čovjek u istoj toj džami sa istim tim efendijom opet. Ja mu pojasnio, pojasnio mu sve. Jo. Taj. Dobro. Dakle, daleko je teže, znači, kad slažeš. M si, znači, prikrio znanje, a zatim si šta umjesto da si ga pojasnio kako treba, slagao si mu. Za samo svjedočenje na sudnjem danu će čovjek biti žestoko kažnjavan i smatra se od velikih grijeha da ga prikriješ. A lažno svjedočenje poslanik sa osanem ubrao je šta u najveće grijehe. A šta tek misliš da lažno kažeš o Allahu i knjizi ili o sunetu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Braćo moja draga, hadis kojeg smo mi spominjali prošli puta jeste hadis koji se tiče ove tematike, tiče se ove tematike. Zašto? Mnogi će ti osporiti i meni ili vama. Nemoj govoriti o onome što ne treba da... Šta je treba da se govori? Šta treba da se govori? Da se ovdje sastavimo i da govorimo o propisima abdesta i da to nikad ne znaš. Ja znam za jednoga šeha, braćo. Jedan šejh koji ide ovim stopama, nemoj svašta govoriti, pazi šta ćeš govoriti, savjetuje ga neko, koji je ovo 17 godina tumači Muslimov sahih. 17 godina tumači sahih od imama Muslima. Samo mu je to tematika. Komentar Muslimov sahiha. Dokad? Do smrti, do smrti.
Šta si ljudima prenio? Čemu si ih podučio? Zašto? Kaže, gledamo mi maslahu. Gledamo, kaže, šta je opća korist, kaže. I onda odgojiš šta? Odgojiš u svom džematu red murdžija, koji smatraju, George Bush kad im dođe, smatraju ga da je on vođa vjernika. Evo. I ostali je. Nisem. Dakle, ovaj hadis je jako važan. Zašto? Zato što smo ga naveli, rekli smo da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, meselu el qaimi ala hududillahi. Primjer onoga koji se drži vjere i gleda na ovu vjeru, ljubomore nad njom i čuva njezine propise. Ke mesele qaumin istehemu ala safine. Jeste kao propis naroda koji je, kaže, došao na brod. Pa su onda izvlačili ko će gore, a ko će dole. فَأَصَابَ بَعْضَهُمْ أَعْلَاهَا وَبَعْضَهُمْ أَسْفَلَهَا. Pa kaže, jedna grupa je dobila gornji dio, a jedna je grupa dobila, šta? Donji dio. فَكَانَ الَّذِينَ فِي أَسْفَلِهَا إِذَا سَقُوا. Pa kaže, oni koji su meru ala men fauqahim, meru ala men fauqahum. Kaže, pa bi oni koji bi ožednili, željeli, kaže, da se napiju vode, pa bi morali, kaže, gore da idu preko onije koji su na gornjem dijelu lađe. U drugim rivajetima se kaže da bi, kaže, grabeći vodu posipali po ovima kad bi nosili. Pa je, kaže, u trećim rivajetima, pa je to, kaže, zasmetalo gornji, zasmetalo im. Pa su se uzurpirali, kaže, dajte da im zabranimo da više ne hodaju da. Jel vam zabranjuju? Jel vam zabranjuju ili ne? Ne dajte u džami da klanjaš kako treba. Jel to ostane na miru? Ne ostavljate na miru. Ne ostavljate na miru. Pa bi rekli, kaže ovi koji su dole, daj da više, kaže, njih više god ne zijetimo i oni nam zabranjuju. Daj da, kaže, šta? Napravimo fine osibina harka. Daj, kaže, da našim, kaže, dijelu napravimo šta rupu. Pa su, kaže, između ostalog rivajetima, ovi gore koji su bili rekli, zabranit ćemo im. I ovi su rekli, jedni, kaže, pusti hin. Oni će, kaže, napraviti samo rupu u svome dijelu. Potomlju će oni, a mi ćemo biti kako treba. Uvijek ima u zajednici muslimana ovakvije dvije. Ovo se kaže, kada gore određen islam kući. Oni gore su bili ko biva kako treba. Ovi dole su bili kako ne treba. Pametni gore, ovi malo dole. I kao učenjaci, pa svašta ima. Pa kaže, pa jedna grupa učenjaka mi rekla, nemoj dirat ba. Nemoj ba buni tosa. Što se danas nama isto govori. Ni zlako. Kaže, to šteti samo njima. Šteti, bidat novotarija šteti samo njima. Ne govorim, braćo, samo za određenu skupinu, zajednicu, za sve oni koji su upali u bidat ili novotariju. Novotarija ne šteti samo praktikantu novotarije, nego šteti kome? Zajednici muslimana. A sljedeći puta ćemo govoriti o novotariji kako šteti štome? Zajednici muslimana. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme na kraju između ostaloga, فَإِنْ يَتْرُكُونَ إِلْ فَإِنْ يَتْرُكُونَهُمْ وَمَا أَرَادُوا هَلَكُوا جَمِيعًا. A ako i kaže budu pustili da napravio što su naumili, kaže svi će potonut. وَإِنْ أَخَذُوا عَلَىٰ أَيْدِيهِمْ. A ako budu i kaže uzeli za ruke, نَجُوا وَنَجُوا جَمِيعًا, spasit će se i oni dole i oni gore, svi zajedno će biti spašeni. Čitava zajednica i društvo će biti spašeno. Ovo je naredba, kako kažu islamski učenjaci, meni i tebi, da šta? Ako vidiš munker, ono što šteti zajednici, da to šta? Pustiš? I gledaš? Ili da negiraš? Šta, braćo? Ha? Šta da uradiš? Da pustiš i gledaš ovako i kažeš, maša Allah, samo naprijed? Da negiraš, negiraš. Propisi negiranja znamo, radili smo tu, hadis, ovaj komentar sa nekoliko dijelova. Ne bi sad u tomu. Kako ćemo negirati? Nekada rukom, nekada jezikom, nekada osuditi srce. Shodno stanju. I to stanja smo mi pojašnjavali dole, kad smo govorili o tome. Ali nećeš nikako pustiti da ti bude srce šta? Smireno, hladno. I naprotiv, niti ćeš onoga koji bude i kritikovao, a na mjestu je da kritikuje. Na mjestu. I kritika na mjestu. Sa dokazima, nećeš ga kritikovati. Zašto da kritikuješ onaj koji nosi istinu? Braneći onoga koji je u novotariji zabludi. Nesvatljivo, braćo, Allah. Da kritikuješ onoga koji je kritikovao novotariju, iako je to učinio sa dokazima jasnim.
I braniš onoga koji je kritikovan, a on je u zabludi i on je pautu na mutaviju. Nisi ga udario. Nisi ga prijetio. Nego samo dokaz me iskritikova. Moraš, znači, danas i na mutaviju svakog oblika da prešutiš. Wallahi, braćo. Jednom sam na jednom edersu. Nikad ga neće mi objaviti. Držao sam jednom gradu. Allah zna da će ga objaviti. Neće, vjerovatno, jer je prošlo dugo vremena. Rekao, doći će vrijeme. Doći će vrijeme kada u ovoj zemlji protiv mevluda nećeš smjeti održati ders, niti što da kažeš. Zašto? Jer će oni koji trebaju da te podrži biti protiv tebe. Oni koji treba da te podrži, reće ti, nisi trebao, pretjerao si. Mi hoćemo da bude to kako treba, mi hoćemo ovako, hoćemo zajednicu, hoćemo, nećemo da se cijepamo. Braćo, bilježe Abu Davud u svome sunenu, vjerodostojni rivajet. I bliži ima Mahmed u svome usnedu. I mi ćemo njega komentarisati sljedeće puta bidni lahi ta'ala da kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam fara fara džemaa. Ko bude, kaže se, odstupio od džemata za šibr, jedan pedal. Jedan pedal. Jedan pedal. Kaže njegov vrat, što bi rekli mi, ili njegov, on je čist od islama. Nema sa islamom ništa. Nema sa islamom ništa. Ili islam nema sa tom ništa. Ko bude se razišao sa zajednicom, pazite, zajednicom, džema, kaže, taj sa islamom nema ništa, islam od njega nema ništa. Za jedan pedalj da ostupiš. Sad će neko reći, u nas u ovoj zemlji postoji zajednica muslimana. Ma nama su prigovarali svaki džemat koji se pojavi, kaže, vi niste s nama, vi se, kaže, poklapate s ovim hadithom, vi ste ti. Za nam nisu govorili, valjda meni govorili. Indirektnim putem. Kaže, vi ste kad ostupili od džemata, na vas odnosi, kaže, ovaj hadith, otovo, vi ste za... Isto također kažu, ako se odvojiš od zajednice, nećeš u zajednicu muslimana, moraš kako, što znači, moraš s nama, had ti bilo pravo, had ti bilo krivo, vako ti je gotovo. Morat ćeš da radiš sa nama novotariju ili da je gledaš doživotno, had ti bilo pravo, had ti bilo krivo. Moram što mi Allah naredi, ono što je poslanik za sam naredio. Zato se mi vraćamo na govor islamskih učenjaka, šta znači ovo, ko bude se razišao sa zajednicom muslimana. Šta znači ovo? Barakallah fik. Znate ko ovo spominje? Spominje Hejtemi, ne Hejtemi, Hejtemi el-Mekki. Ibn Hajar el-Hejtemi, el-Mekki, el-Šafi'i. Jedan od šafijskih učenjaka spominje ovo u svom djelu Ez-Zavađir. Ez-Zavađir je, braćo moja draga, djelo koje ima dva toma. On je sašarija. A napisao djelo koje niko drugi napisao mimo njega po ovom pitanju nije. Ez-Zehebi je spomenuo 70 i nekoliko velikih grijeha. On je u svome djelu uvrstio preko 450 velikih grijeha. S komentarima i hadithima i rivajetima i ostalima. I ovo spominje u svome djelu Ez-Zavađir. U prvom je tomu tamo kada govori o ovoj tematici, između ostalo i kaže da su učenjaci rekli odo men farat al džema, ko se bude razišao sa zemljom muslimana, odnosno ko bude se razišao sa praksom poslanika sallallahu alaihi wa sallam sunnetom. A ne sa islamskom zajednicom. Aj barek Allah fik. Ne sa bilo kojim zajednicom, ovako ćemo reći. Bilo, ne sa bilo kojim zajednicom. Ko se raziđe sa praksom poslanika sallallahu alaihi wa sallam, na njega se odnosi ovaj hadith. Na njega se odnosi ovaj hadith. Znači sad ćemo naći zajednica Mu'tezila, zajednica Šija, Rafidija, Sufija i ostalije. Ko se sa njima razliđe, on je u džahennemu. Maša Allah. Ne, ko se razliđe sa sunnetom poslanika. Poslanik se rekao ovako, ti ovako. Ti si taj na koga se odnosi ovaj hadith. Allah je rešao rekao ovako, ti ovako. Vi ste ti koji se odnosi na taj. Ne mi, braće. Onaj koji drži Kur'ana i sunneta, ta je onaj koji je spašen, spašena skupina, nema sumnje. Ali onaj koji se razilazi sa Kur'anom i sunnetom, na njega se odnosi ovaj hadith. I mi ćemo ga komentarisati, bi'idni Allahi ta'ala, sljedeći puta, kulu kavli hada, wa astagfirullah li wa lakum.